Današnja lekcija je posvećena predoziranju heroina kod zavisnika od opioida. Heroin je derivat prirodnog alkaloida iz opijumskog maka, morfina, koji se dobije uvođenjem dve acetilne grupe u molekulu morfina. Zahvaljujući toj izmeni u molekularnoj građi, heroin je znatno liposolubilniji od morfina, tako da posle intravenske primene brže prodire kroz hematoencefalnu barijeru u mozak i izaziva euforiju. Upravo to je razlog zašto se heroin zloupotrebljava i zašto njegova upotreba u bilo koje svrhe zakonski zabranjena. Ukoliko uživaoci heroina unesu preveliku dozu u odnosu na onu na koju su se već navikli, na dejstva heroina se inače razvija tolerancija, pa korisnici vremenom povećavaju dozu. Onda dolazi do akutnog trovanja, odnosno predoziranosti. Predoziranost heroina se manifestuje početnom euforijom, crvenilom lica, osjećajem svraba, suženjem zenica, što nazivamo mioza, pospanošću, sniženim krvnim pritiskom, usporenim radom srca, što nazivamo bradikardija, i sniženjem telesne temperature. Praćenjem disanja otrovane osobe može se primetiti smanjenje učestalosti udisanja vazduha, što se naziva respiratorna depresija. Pacijent iz pospanosti upada u san, a zatim u komu iz koje se neće probuditi ukoliko depresija disanja bude tolika da dođe do potpunog prestanka disanja, iza čega slede zastoj srca i smrt. Ukoliko se trovanje ne leči, ishod će zavisiti od unete doze heroina i dubine depresije centralnog nervnog sistema. Poseban problem kod predoziranja heroina predstavlja edem pluća, koji kod nekih pacijenata može biti jako izražen. Osobu koja je predozirana heroinom treba hospitalizovati i primeniti antagonist opioidnih receptora nalokson. Nalokson će dovesti do naglog buđenja pacijenta, koji može postati agitiran, delirantan, čak fizički nasilan, pa treba biti spreman na te mogućnosti i preduzeti fizičke mere kako bi se sprečili povrede kako otrovanog, tako i zdravstvenih radnika koji ga zbrinjavaju. Pošto dejstvo naloksona prolazi za oko sat vremena, pacijent može ponovo upasti u komu, pa je potrebno pratiti njegovo stanje u uslovima intenzivne nege i davati dodatne doze naloksona ako bude bilo potrebno. Osim naloksona, kod predoziranja heroina koristi se u nekim zemljama i nalmefen. To je također antagonista opioidnih receptora sa dužim dejstvom od naloksona. Oko 11 sati je vrijeme njegove polueliminacije. Primjenom antagonista opioidnih receptora kod pacijenata predoziranih heroinom može biti skopčana sa kardiovaskularnim komplikacijama, jer neki pacijenti po prekidu dejstva heroina i buđenju pacijenta doživljavaju hiper ili hipotenziju, ubrzan rad srca i komorske aritmije koje mogu preći u fibrilaciju. Takve promjene treba uvijek očekivati, pa doziranje opioidnih antagonista treba da bude pažljivo, također treba da bude spremna i sredstva za borbu protiv akutnih kardiovaskularnih poremećaja. U slučaju predoziranja drugih opioida, morfina, metadona, meperidina, fentanila i drugih, klinička slika je slična, a terapija je također sa antagonistima opioidnih receptora. Naravno, pored toga treba primijeniti mere nege pacijenata koje treba održavati njihovo disanje, dati infuzije, voditi računa da ne nastanu dekubitusi i da se pacijenti ne povrate slučajno i da ne aspiriraju povraćeni sadržaj. To je bilo ono što je najznačajnije kada je u pitanju trovanje heroinom.